Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Na osnovu preporuke Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo Instituta za javno zdravlje Vojvodine u skladu sa članom 105 Zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje propisa upravo i nacionalne manjine nacionalne zajednice doneo je odluku o privremenoj obustavi rada predškolskih i školskih kolektiva na teritoriji Vojvodine zbog široke rasprostranjenosti virusa gripa. Radi zaštite zdravlja dece nastava se obustavlja od 12. do 21. februara. Odluka o načinu nadoknade propuštenog obrazovno-vaspitnog rada biće doneta naknadno. Pokrajinski sekretar za obrazovanje propisa upravo i nacionalne manjine nacionalne zajednice Mihalj Njilaš izjavio je da ovu odluku moraju da poštuju sve vaspitno-obrazovne ustanove na teritoriji Vojvodine, kako državne, tako i privatne. Ova odluka biće na snazi i u opštini Stara Pazova, pa tako vrtići, osnovne i srednje škole neće raditi u navedenom terminu. Premijerka Srbije Ana Brnabić je nakon predstavljanja 12. sive knjige novinarima u Beogradu rekla da je ukidanje taksi važno za budućnost, za Srbe na Kosovu i Metohiji, ali podjednako i za Albance. Ističe da su zbog taksi ispaštali svi na Kosovu i Metohiji, i Srbi, i Albanci, i druge nacionalnosti koje tamo žive. Pred dolazak Evropskog komesara za proširenje u Beograd, sedam vodećih nevladinih organizacija u Srbiji koje se bave evropskim integracijama sastavile su set preporuka kako da se unapredi proces proširenja. Dokument u 8 tačaka uputile su na glavne adrese u Briselu. Ima poklapanja sa novom metodologijom koju je predstavio Oliver Varhelji, ali i novih predloga. Na Institutu za onkologiju u Sremskoj Kamenici puštena su u rad dva nova aparata za zračenje, što će smanjiti liste čekanja. U rad su puštena rad dva nova linearna akceleratora i CT simulator, čime će se do leta, kako tvrde nadležni, potpuno ukinuti liste čekanja za zračnu terapiju. U Vojvodini tu vrstu terapije trenutno čeka 800 pacijenata. Procenjuje se da tokom jedne godine u prirodi završi skoro 300.000 tona uginulih životinskih ostataka. Širom Srbije svakodnevno se pronalaze nelegalna mrcilišta. Iako zakon o veterinarstvu nalaže da ova vrsta otpada mora da se skladišti i prerađuje na odgovarajući način, zbog nesavjesnih građana u sve većoj smo opasnosti od potencijalne zaraze. Svetlana Bojković, Radovan Vujović i Andrijana Oliverić osvojili su sinoć publiku u Staroj Pazovi u komediji Celo telo tu me boli. Tekst i režiju potpisuje Nikola Pejaković, a predstava je rađena u teatru na Brdu u Beogradu. U galeriji Mira Brtka u Staroj Pazovi od sinoć su izložene slike Aleksandre Vuksanović, mlade slikarke iz Beograda. Izložba nosi naziv Čovekove senke i prikazuje osjećanja mladih ljudi. Srpska pravoslavna crkva, hram Svetog Ilije proroka u Staroj Pazovi održat će sutra, 12. februara, na dan Sveta Tri Jerarha, Svetu arhijerijsku liturgiju i moleban srpskom stradalnom narodu u Crnoj Gori, Kosovu i Metohiji i svim srpskim krajevima. Za 9 sati najavljen je dolazak njegovog preosveštenstva, episkopa sremskog, gospodina Vasilija. Generalni pokrovitelj događaja je opština Stara Pazova. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije Igor Kokoškov saopštio je danas spisak igrača za utakmice protiv Finske i Gruzije u prvom kvalifikacionom prozoru za odlazak na evropsko prvenstvo 2021. godine. Srbija gostuje u Finskoj 20. februara, a tri dana kasnije u beogradskoj dvorani Aleksandar Nikolić dočekuje Gruziju. Sutra nas čeka promenljivo oblačno vreme, vetar slab promenljivog pravca, u Staroj Pazovi minimalna temperatura oko 2 stepena, maksimalna dnevna 10 stepeni. Očekuje se nešto povoljnije biometeorološke prilike. Oprez se savjetuje cerebrovaskularnim i nervno-labilnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u vidu glavobolje, pospanosti i razdražljivosti, a učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. Informacijom o vremenu završavamo vesti i hvala vam na pažnji. Prijatno.